pregleda što u ovom momentu možete pratiti. Sve na vašu pažnju na angažovanje specijalnog psa koji je obučen za pronalaženje opojnih sredstava. Vozač prisustvuje sve vreme proceduri pregleda. Pa stavi kujako, stavi u džepu. Uočava da će pas pronaći materiju i preduzima akciju aktivirajući improvizovanu eksplozivnu napravu. U ovom momentu komandir punkta, sumnjajući da se radi o napravi koja je punjena toksičnom materijom, daje signal za uzbunu, naređuje stavljanje zaštitnih sredstava u zaštitni položaj i zahteva angažovanje izviđačke patrole atomsko-biološko-kemijske odbrane radi investigacije o kakvoj vrsti toksične materije se radi. Motorno vozilo koje prilazi punktu je automobil laboratorija radiološka hemijska, namenjena je za laboratorijske analize u mestu i pokretu, kao i za izvršavanje zadataka radiološkog, hemijskog, biološkog izviđanja. Pratimo rad lica i sastava izviđačke patrole. Najprije se vrši izviđanje kontaminiranog prostora. Potom slijedi procedura uzimanja uzoraka tla za laboratorijsku analizu. I na kraju obeležavanje granica prostorije koja je zahvaćena kontaminacijom. Kako se radi o pripadnicima voda atomsko-biološko-kemijske odbrane, deklarisanog za učešće u multinacionalnim operacijama, u toku rada sa opasnim materijama ljudstvo primenjuje taktike, tehnike i procedure koje su priznate kao međunarodni standard od strane Ujedinjenih nacija. Nakon izvršenog izviđanja, specijalizovano vozilo AVHO upućuje se na prostor za dekontaminaciju, čiji tok možete u daljem delu posmatrati. Dame i gospodo, poštovani posjetioci, ovim završavamo